Pozdrav svima. Radimo sljedeći zadatak iz oblasti trougao. U trouglu ABC ugao beta je 3 puta, a ugao gama 6 puta veći od ugla alfa. Koliko stepeni imaju ovi uglovi? Dakle, dato nam je da je ugao beta 3 puta, a ugao gama 6 puta veći od ugla alfa. Mi to zapisujemo drugačije, kao beta je jednako, dakle 3 puta veća, 3 puta alfa. A gama je 6 puta veća, zato to zapisujemo kao 6 puta alfa. Treba da odredimo sve uglove u trouglu. Dakle, imamo trougao, imamo alfu, imamo betu koja iznosi 3 alfa i imamo gamu koja iznosi 6 alfa. Ono što mi znamo jeste da je zbir svih uglova u trouglu, dakle alfa plus beta plus gama, jednaka 180 stepeni. Sad ćemo samo zameniti betu i gamu da bismo dobili u ovoj jednačini samo jednu nepoznatu. Dakle, imamo alfa plus, umjesto bete pisat ćemo koliko iznosi preko alfe, to je 3 alfa, i plus gama nam je 6 alfa. I sve to je 180 stepeni. Sabiramo koliko ukupno alfi imamo, dakle 1 plus 3 je 4 plus 6 je 10. Dakle, imamo ukupno 10 alfa, da je jednako 180 stepeni. I sad rešimo samo, dakle u običnu jednačinu, alfa je jednako 180 stepeni podeljeno sa 10. Alfa će biti jednaka 18 stepeni. Dakle, mi smo već našli jedan ugao u ovom trouglu. Ostale uglove tražimo, dakle mi već znamo relaciju sa alfom. Dakle, beta je 3 alfa, dakle bit će 3 puta 18, što je 54 stepeni, a ovdje imamo 6 puta 18, što je jednako 8. 6 puta 8 je 48, 8 a 4, dakle 108 stepeni. Dakle, našli smo sve uglove u trouglu i ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!